Predsjednik Alijanse za budućnost Kosova Ramush Haradinaj je na vanrednoj konferenciji za medije danas saopštio da je samozvanom premijeru takozvanih privremenih prištinskih institucija Aljbinu Kurtiju uputio još jedno pismo, u kojem od njega traži da odloži sprovođenje odluke za registarske tablice, prenosi Koha. Poslao sam pismo samozvanom premijeru. Zamolio sam ga da hitno prihvati zahtev Amerike za odlaganje odluke o nelegalnim tablicama na traženi rok i da obustavi sve radnje za sprovođenje predmetne odluke, navodi Haradinaj. Haradinaj smatra da sve akcije takozvane vlade lažne države Kosovo treba da budu u koordinaciji sa Sjedinjenim Američkim Državama. Zamolio sam samozvanog premijera da kontaktira nacionalnog savjetnika predsjednika Bajdena, Jakea Sullivana, da razjasni i precizira akcije koje produžavaju aktuelnu bezbednosnu situaciju u regionu do konačnog sporazuma takozvanog Kosova i Srbije, to jest Beograda i Prištine o međusobnom priznanju, rekao je Haradinaj. Ovi zahtevi, dodaje Haradinaj, i dolaze nakon zabrinutosti oko situacije na severu i bezbednosne situacije u pojasu administrativne linije između Kosova i Metohije i uže Srbije. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.